Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo zadatak iz logaritama gde ćemo menjati osnove logaritmima. Dakle, ako imam logaritam broja 6 za osnovu 3 da je jednako p i logaritam broja 2 za osnovu 3 da je jednako q, potrebno je da izračunamo koliko je logaritam od 288 za osnovu 24. Prilikom rešavanja ovog zadatka koristit ćemo formulu da ako imam logaritam broja b za osnovu a i želimo da prebacimo to na neku osnovu c, to zapisujemo kao logaritam za osnovu c broja b kroz logaritam za osnovu c broja a. To jest, mi ovdje imamo logaritam broja 288 za osnovu 24. Uzet ćemo da je ovo 288 nama b, a 24 da je a, gledano po ovoj formuli. Ajmo da vidimo šta će nama biti c. Ako bacite pogled na zadatak, sve ćemo predstavljati sa nekim logaritmima koji imaju osnovu 3. Tako da ćemo to prebacivati na osnovu 3. Dakle, imat ćemo logaritam za osnovu 3 broja 288 kroz logaritam broja 3 za osnovu 24. Kako sada radimo zadatak? Ovde već dolazimo u problem jer mi možemo samo da menjamo logaritam broja 6 za osnovu 3 da je p i logaritam broja 2 za osnovu 3 da je q, a ovdje imamo logaritam za osnovu 3 od nekih velikih brojeva. Pa to možemo dalje da rešimo tako što uzmemo ova dva broja i rastavljamo na činioce i gledat ćemo iz koliko šestica i dvojki faktorisanih se sastoje ovi brojevi. Znači uzmemo recimo broj 24, kako njega možemo napišemo kao proizvod dvojki nekog broja, recimo možemo napišemo kao 2 puta 12. Dakle, ovo je kao neko rastavljanje na činioce, 12 možemo napišemo kao 2 puta 6. I dobili smo kako 24 možemo da zapišemo kao proizvod dvojki i šestica. Zašto baš dvojki i šestica? Pa zato što dvojki i šestice imamo ovde u zadatku ovim logaritmima da menjamo sa p i sa q. Dakle, 24 ja mogu napišem kao 2 puta 2 puta 6. A kako možemo da uradimo to sa 288? 288 možemo napišemo kao 2 puta 144. 144 možemo napišemo kao 2 puta 72. 72 možemo napišemo kao 2 puta 36. I na kraju 36 možemo napišemo kao 6 puta 6. Dakle, opet 288 dobijamo u obliku proizvoda 3 dvojke i 2 šestice. I sad šta imamo? Dakle, mi ovdje možemo da menjamo, kažemo, logaritam za osnovu 3, umjesto pišem 288, napisat ću 2 puta 2 puta 2 puta 6 puta 6 kroz logaritam za osnovu 3 od 2 puta 2 puta 6. Odnosno, to je sada dalje jednako logaritmu za osnovu 3. Ove 3 dvojke što imamo ovdje mogu da napišem kao 2 na treći, a 2 šestice što ja mogu da napišem kao 6 na kvadrat. To isto mogu da uradim i dole, ovo 2 puta 2 je 2 na kvadrat i puta 6. I sad mogu da razvojim ovaj proizvod na zbir logaritama, dakle to će biti logaritam za osnovu 3 od 2 na treći plus logaritam za osnovu 3 od 6 na kvadrat kroz logaritam broja 2 na kvadrat za osnovu 3 plus logaritam broja 3 za osnovu 6. To je dalje jednako. Sad ovo gore što imamo u eksponentima možemo da izbacujemo ispred logaritama. Ovu trojku možemo ispred i ovu dvojku ispred i ovu dvojku ispred. I dobit ćemo da je to 3 logaritma broja 2 za osnovu 3 plus 2 logaritma broja 6 za osnovu 3 kroz 2 logaritma broja 2 za osnovu 3 plus logaritam broja 6 za osnovu 3. I sad bukvalno smo sveli zadatak na sve ono što možemo da iskoristimo kao polazni deo zadatka. Dakle, ovo logaritam broja 2 za osnovu 3 menjamo sa q, dakle to će biti 3q plus, a ovo ovde menjamo sa p, dakle bit će plus 2p kroz, dole ćemo imati 2, opet ovo menjamo sa q i ovo plus p. I dobili smo, dakle, koliki je ovaj logaritam broja 288 za osnovu 24. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.